uživo iz studija M Radio Novog Sada. Javno snimanje i prenos emisije Pesmo srce mi ogrej. Utorak 24. oktobar. Jedini ženski tamburaški sastav sa ovih prostora. La Banda iz Novog Sada. Promocija domaćih i stranih kompozicija i obrada poznatih pesama u izvođenju La Bande. Učestvujte i vi u javnom snimanju emisije Pesmo srce mi ogrej u studiju M utorkom od 20 časova.